Samba. Sad, sad. Jače. Jači igrajte. Biži, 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 ajmo, ajmo džole. Kabanja, kuce, rame, rame čisto, reci. Ajmo,
Aj, Mika, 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 Mika. Bravo. Bliže mu stan, Džan. Bliže. Izađi, Džan, još malo. Tako. Hajmo, hajmo, Džan. Bravo. Bravo. Vino, vino,
Thank you.
Bravo, bravo. Ajde! Naša lopta, ajde! Gdje smije centar, ti, dajmo! Nela, Nela, sudija, sudija tamo, Nela. Daj, aj ti, ajmo Blaže, kuzmi loptu, šira, dine! Ostavi loptu! Ajmo, odigraj Kenan! Tako, bravo! Bliže, bliže! Druga strana! Bravo! Jači, jači! Jači, jači igra! Mačko! Ne, ne može centar prej! Bliže, bliže! Ne smije centar prej, škoda! Ide tak!
neka te čas. Ja, neka te čas. Raste, Đore, ti i Đan, loptu u noge. Ajmo, Đole, prati. Bravo, Amare! Ajmo, Čan, ne boj se! Bravo, Matilija, Jače, još! Bravo! Naša lopta! Pa sudija, naša, sudija! Sudija! Jeszcze gore. Brawo, Czol! Szyciu! Ajmo, Czol! Już naprzód, Czol! Już naprzód! I tu faul bio! Pogodź! Šabanja! Džan! Dobro! Yes, I'm not sure if I'm going to be able to.